kao i prethodni mečevi, i ova utakmica igra se na terenu Palisad. Počeo je duel A grupe, utakmica Sloboda Tuzla Osijek, drugi dan takmičenja na Soccerbet kupu prijateljstva. Podsjetiću, program je počeo pobedom Akademije Pandev protiv Sarajeva 1-0. Na toj utakmici je jedini gol, gol vredan plasmana u četvrtfinale, postigao Jovan Postolov. Sa brojem 10 u ekipi Slobode je Vilakić. Jakub Vilakić, momak rođen 2005. godine. Ovo je kapiten Bratovčić. Denis Bratovčić je takođe 2005. godište. Gradimir Crnogorac i prvi trener, njemu pomaže Denis Karić. Kada je u pitanju Osijek, glavni trener je Ivan Lajtman. U tom štabu su još Ronald Grnja, Nina Grebenar, Zvijezdan Vibovec i Vanja Trbojević. Podsjetiću na propoziciji takmičenja, poluvreme traje 40 minuta. Odlično se ovde snašao Lugurić, lopta u prazan prostor. Zaustavljen napad Osijeka. Deveto izdanje turnira prijateljstva. I ove godine učestvuju dečaci ekipa iz bivših zemalja Jugoslavije. Idejni tvorac ovog sada već tradicionalnog turnira je Savo Milošević. Prvi je rešio da okupi decu regiona, najprije to bilo Bijeljini. Zatim na Zlatiboru da vidimo ovaj napad Slobode. Tamo je Mešić u 16-tercu, ali je zaustavljen. Ne treba zapamtiti da su neki igrači koji sada spadaju u elitne. Učestvovali su vremenom na ovom turniru, prvo ime je svakako Dušan Vlahović. Pored samog takmičenja, dečaci se van utakmica druže i dobro zabavljaju. Beširović. Lopta kod Begovića. Dobre dijagonala, opet Beširović. Nije uspeo da uputi centaršut. Novi utakmici nosi broj 5, Elmir Beširović. Momak rođen februara 2005. godine. Pogled na glavnog trenera Slobode iz Tuzle. Stručni štab i igrače koji su na klupi. Bravo,
faul u korist ekipe Osijeka. Juče, podsjetit ću, Akademija Pandeve je dobila Vojvodinu 1-0, Željo je bio ubedljiv protiv Sutjeske 3-0, istim rezultatom Crvena zvezda je slavila protiv Osijeka uz jedan gol Mladog Ivića. Partizan i Borac odigrali 0-0, jako je to bila jedna odlična utakmica. Inače, Crvena zvezda i Vojvodina su po tri puta osvajali ovaj turnir. Sarajevo i Dinamo imaju po jedan trofej. Dinamo iz Zagreba. Zahirović. Biće korner. Našao se u dobroj poziciji, nije gubio vreme. Usledio je udarac. Amar Zahirović, momak koji će za nekoliko dana proslaviti rođendan, 17. juna 2005. rođen. Na prvu stativu lopta. Lugarić, evo sada kvalitetnog centaršuta, ali i dobra intervencija golmana Ismajića. Muhamed Ismajić, čuvar mreže koji je 2006. godište. Gradimir Crnogorac ima 40 godina, on je svojevremeno igrao za Slobodu, imao je sasvim korektnu igračku karijeru. Da ispratimo ovaj centaršut, faul u napadu. Visoki Lugarić je oborio Ismajića. Gradimir Crnogorac je početkom milenijama počeo karijeru u Slobodi iz Tuzle, kasnije igrao za Budućnost iz Banovića, bio je i internacionalac, nastupao u Danskoj, bio je jedno vreme i u Rusiji, vratio se u Slobodu 2006. pa je ponovo igrao jednu sezonu za klub iz Tuzle. Pred kraj karijere nastupao je za Zvijezdu, Gradačac i Gradinu. Inače, 2004. je zabeležio i tri nastupa za reprezentaciju Bosne i Hercegovine. Ekipu Osijeka vodi Ivan Lajtman i on je takođe nekadašnji futbaler, ima 43 godine. Igrao je za Cibaliju, Široki Brijeg, Zagreb, Istru, Karlovac i Rovinj. Igrao je prvu ligu Hrvatske. Inače iz Đakova. Ovo je prilika za udarac. Ovo je pokušaj Ivančana, je blokiran. I sada kada se istražuje karijera Gradimira Crnogorca, dolazi se do zanimljivog podatka da je poslednju utakmicu za reprezentaciju Bosne i Hercegovine odigrao u kvalifikacijama za svetsko prvenstvo 2006. protiv Srbije i Crne Gore. To je bio prvi meč, kasnije Srbija i Crna Gora pobedom u Beogradu golom Kežmana i obezbedila plasman na svetski šampionat u Nemačku. Inače, 2017. Crnogorac radi u mlađim kategorijama Slobode. Inače, on je jedno kratko vreme i vodio prvi tim
Novi udarac iz ugla za ekipu Osijeka. Imao je sreće u ovoj situaciji, golman Ismajić iz drugog pokušaja uhvatio loptu. Ipak sviran faul Beširovića. Uspe igrač Osijeka u skoku da zahvati loptu, Ismajić je odbio, u nastavku mu se ona vratila u ruke. Duvnjak. Pod pritiskom. Ivančan, odličan potez, ali onda neprecizan pas u dubinu. Ovo je Ivančan, ovoj utakmici nosi broj 7. Petar Ivančan, momak rođen januara 2005. Prva promena na utakmici u ekipi. Očigledno je povreda u pitanju. Krštić je izašao, a prema ovom protokolu Okić je u igri. Snašao se Begović, on preko Dravac i Perić čine štopersku liniju ekipe Osijeka. Na golu je Ugrešić, Adrijan Ugrešić. Nije bilo ofsajda, lopta ostaje u polju. U dobroj poziciji se našao Fačić, ali bez udarca. Nastavlja se pritisak Slobode. Nije oklevao Beširović. Bez problema intervencija za Ugrešića. 2005. godište ovaj golman. Evo, lepo dodavanje u prazan prostor. Lugarić u 16-tercu. Lugarić ima priliku i to je prvi gol na utakmici. Osijek vodi od 15. minuta. Odlična završnica Lugarića. Matej Lugarić postiže gol. Prvi za Osijek na ovom turniru. Matej Lugarić je momak rođen 2005. godine, 3. juna mu je bio rođendan. Lepo je dobio loptu, okrenuo se ka golu i pored toga što su dvojica defanzivaca Slobode krenula u blok, odlična završnica. Dalje, dalje, nastavljate, ajde!
Sloboda izvodi prvi udarac iz ugla. Bili su Bratovčić i Milošević pred golom protivnika. Bez udarca u golu. Nema ovde ofsajda, dobar napad Slobode. Sada šansa za udarac, sve je odlično ovde pripremio Vilakić, ali ovaj pokušaj je blokiran. Mešić se ovde dobro zagradio, iznadio prekršaj. Faul Ivančana. Ponovo slobodan udarac za ekipu Osijeka. Novi napad je u toku. Pogrešio je Zahirović. Lugarić čeka saigrača, odličan centar šut, ovo je možda prilika za udarac. Probao je da pripremi ovde Balić, ali su ga blokirali. Lopta sa strane za Slobodu. Da li je bilo igranje rukom? Pre toga su reklamirali nepravilno izvođenje auta iz Rijeke. Utakmica je nastavljena. Nesiguran pas, nije loptu uspeo da
Šerbečić prihvati. Ponovo greška. I sada su igrači Slobode poklonili korner Osječanima. Osijek ima prednost od 15 minuta kada je Lugarić postigao gol. Na prvu stativu lopta. Od 15 sati igraju Željezničari Šibenik. Od 17 sati u poslednjem meču dana sastaju se ekipe Partizana i Maribora. Akademija Pandev je prvi učesnik četvrtfinala. Sa dve pobede makaronski sastav izborio prolaz među osam najboljih. Ivan Lajtman. Lopta izbačena iz 16 terca. Imaju Osječani šansu za kontranapad. Svraka. Lopta na bok gde je Beširović. Lugarić vrlo lepo na stranu. Dupli pas. Probaje Beširović da ostavi loptu za Solića. Bekanović u dobrom prodoru, dvojice saigrača čekaju loptu u sredini. Bekanović uputio centar šuta, a u 16 tercu intervenisao Begović. Lopta je preletela sve igrače koji su bili u 16 tercu. Thank you.
Evo slobodnog udaraca za ekipu Slobode. Ovde je Beganović foliran, a sada se Duvnjak priprema da izvede slobodan udarac. Velika udaljenost, nema igrača u bloku. Ili ipak su tu njih dvojica. Loše je tu loptu podigao Duvnjak. Odlično se odbranio sada Osijek i Zahirović je povukao kontranapad, uključio akciju Beširovića. Može se konstatovati da ima prilično dobre napadače Osijek. I Zahirović i Lugarić su ostavili odličan utisak. Odličan start Bratovčića. Pa novi prekid. Zahirović. Lugarić je u 16-tercu, međutim javio se i vrlo autoritativno intervenisao i Smajić. Odlično se ovde snašao Omerčević. Pogrešio je Solić. Dominik Solić. Sve vreme se može čuti golman Osijeka Ugrišić koji diriguje igrom svoje ekipe. Vilakić je ovde povučen, to je slobodan udarac. Pa još jednom igra zaustavljena. Opet je to faul Perića. Perić.
Nije bilo potrebe da interveniše Ugrišić. Od 15. minute 1-0. Lugarić je postigao gol za Osijek. Ovo je dobar napad Osječana. Solić. Bratovčić intervenisao. Korner za Osijek. Stiže Ivančan da izvede udarac iz ugla. Petar Ivančan. Ipak uz faul osvojena lopta. Promena strane, međutim nije uspeo Solić da sačuva loptu. Duvnjak na drugoj strani. Merčević za prvog slobodnog saigrača. Merčević ima problema, na kraju izgubio loptu. Nakon toga faul nad Ivančanom. Vidite kako je rukom zakačio igrač Osijeka, fudbaler Slobode, odmah se izvinio zbog toga. Uskok u Zahirović. Nije bilo faula kod ovog starta, zaustavljen je Duvnjak. Na kraju fantastičan start Beširovića, osvojena lopta. Omerčević ispred Solića. Još jednom dobro reaguje Omerčević. Evo ga u prodoru, već je u polju protivnika. Dajmo.
Najbliži lopti je golman i Smajić. 5 minuta do kraja poluvremena. Osijek vodi od 15. minuta kada je gol postigao Lugarić. Utakmica A grupe na Soccerbet kupu prijateljstva. Crvena zvezda ima 3 boda u ovoj grupi. Sloboda igra prvi meč. Osijek pokušava da dođe do prvih bodova nakon poraza od crveno-belih juče. Vilakić je dobio udarac. Uklizao je Lugarić. Novi prekid, Mešić fauliran. Offset pozicija. Ivančan. Ovakvi startovi su zaista retki. Bilo je u žaru borbe prvi žuti karton na utakmici. Petar Ivančan. Ovo će biti poslednja šansa u ovom delu utakmice. Nije.
lopta i je ipak napustila granice igrališta. Pomoćni sudija reagovao. Lopta sa strane za ekipu Slobode. Za minut produžen deo utakmice, u toku je već poslednjih 10 sekundi. Da li će biti vremena da izvedu korner? Dozvolit će sudija igračima isto uzgled da izvedu udarac iz ugla. Prvo polovreme završeno u utakmici A grupe na Soccer Bet Kupu prijateljstva. Posle prvog polovremena Osijek Sloboda Tuzla 1-0. Nastavljena je utakmica, drugo polovreme meča Sloboda Osijek, duel A grupe Soccer Bet Kupa prijateljstva. Osijek vodi 1-0 i sada ima šansu da postigne drugi gol, međutim istakao se i Smajić, dobra intervencija nakon odličnog pokušaja Zahirović iz teške pozicije. U prvom polovremenu Lugarić je postigao gol za Osijek, igrao se 14. minut kada je se dobro snašao u 16-tercu. Osijek koji je prvog dana izgubio od Crvene zvezde 3-0. Sloboda igra prvi meč na turniru. Podsećam da su timovi podeljeni u četiri grupe sa po tri ekipe. Akademija Pandev je prvi učesnik četvrtfinala nakon dve pobede u prva dva meča. Sada Sloboda preti, međutim Ugrešić vrlo siguran. Biće promena tokom nastavka utakmice, za sada su isti timovi, s tim što je Sloboda u prvom polovremenu bila primorana da napravi jednu izmenu. Prekid jer je sada udarac dobio Duvnjak. Majdin Duvnjak, 2005. godište, je igrač Slobode. Od 15 sati igraju Željeničar Šibenik. Poslednji meč dana igra se od 17. Partizan i Maribor će biti na terenu. Pored lopte Ivančan.
Direktno na gol, jako je bila velika udaljenost. Nije bio precizan Petar Ivančan. Novi prekršaj. Dobra dubinska lopta, napustio je gol, golman slobode, nepotrebno, 2-0 vodi Osijek. 2-0 vodi Osijek, ovo je bila sjajna završnica, mislim Zahirovića, da. Amar Zahirović postiže gol i Smajić je istrčao, Zahirović je bio brži, tamo jedan defanzivac slobode nije uspeo da interveniše ispred same gol linije, da izbaci loptu u polje. I u prvom polovremenu smo istakli Lugarića i Zahirovića da se ističu. Lugarić je postigao prvi gol, Zahirović se upisuje u strelce u ranoj fazi igre u nastavku. Smajić je dobio i žuti karton. Odlična, zaista odlična reakcija Zahirovića, propustio je šansu da možda Šerbečić interveniše, nije se snašao. Ajde gore, ajde gore. 2-0 je za ekipu Osijeka. Nakon 5 minuta igra u nastavku, Osječani su postigli drugi gol i dolaze do pobede koja im praktično garantuje plasman u četvrtfinale. Pokušavaju kroz pas da iznesu loptu napred igrači slobode, međutim ne snalaze se s ovim pritiskom, greši Šerbečić. Beširović izvodi aut. Reaguje Omerčević. Pritisak sada i osvena lopta. Požurije možda s udarcem ovde Zahirović. Vale. Nemam.
Izborili su se igrači Slobode za loptu pred golom protivnika. Otklonjena opasnost. Šerbičić je loptu izbacio. Promena. U ekipi Slobode sa brojem 8 izlazi Duvnjak. Hazi Mokić u igri. Hazi Mokić, momak 2006. godište. Pokretljivi Lugarić. Ipak će biti gol out. Mešić. Blokiran centar šut Okića. Brani se Osijek za sada bez problema. Sloboda prinuđena da krene hrabrije napred, da proba da se vrati u meč. Istrčavanje golmana Ugrešića. Jedna prilično hrabra, možda i nepotrebna odluka. Sada šansa za udarac sa distance, međutim daleko od gola.
Pokušava Mešić da sačuva loptu. Prekid zbog povrede igrača Rijeke. Pardon, Osijeka. Lugarić i Zahirović, strelci za Osijek koji vodi 2-0 protiv Slobode iz Tuzle u meču A grupe Soccerbet Kupa prijateljstva. Antonio Perić je bio lakše povređen, nastavit će meč bez posledica. Evo promjena u ekipi Osijeka. Izlašao je Svraka, a u igri je Roko Hosi. Roko Hosi, momak najmlađi učesnik kada je Osijek u pitanju na ovom turniru, rođen septembra 2007. Fran Svraka mu je ustupio mesto. Mala konfuzija. Nije u prvom momentu dobio dozvolu. Peđe da se vrati na teren. Ovo je Milošević da iznese loptu. Vilakić. Lepa dubinska lopta, međutim Ugrešić spreman. Ivančan u 16-tercu. Nije uspeo da uputi udarac. Brzo Smajić loptu predaje sa igračima koji su u napadu. Faul u napadu. A rukama je grubo odgurnuo Lugarić igrača Slobode koji ga je gradio i probao da omogući svom golmanu da pokupi loptu.
Evo šanse za Slobodu, odlična pozicija. Mešić sa loptom. Sada već nije u tako izglednoj situaciji, samo korner za Slobodu. Uskoro još jedna promena u ekipi Osijeka. Izlazi Ivančan, no a Petrović na terenu. Noa Petrović, momak rođen 2005. godine. Izveden korner za Slobodu, pad u 16-tercu. Opasnost po gol Osijeka i dalje traje. Zahirović. Fizički je dominantan, lako je stvorio prostor, ima veliku šansu da postigne i treći gol. Zahirović i dalje, ne! Nema trećeg gola za Osijek. Vrlo lako se oslobodio Omerčevića, pokušao potom Smajića da zaobiđe. Imao je dovoljno vremena da uputi udarac, krenuo je u dribling, što je golman iskoristio. U nastavku je lopta opet bila kod Zahirovića, ali nije bila tako dobra pozicija, nije imao dovoljno prostora da uputi udarac. Samo korner. Bila je to šansa za Osijek, na drugoj stativi se našao preko Dravac, ali nije precizno šutirao. Okić, lopta u sredinu. Dobro je to zamislio Vilakić, ipak nije prošao pas za Mešića. Očigledan faul u napadu. Stiži.
Zahirović. Nagazio je Mešić protivnika. Ensar Mešić, momak koji je 2005. godište. U ekipi Osijeka nove promene. Izlazi strelac sa drugog gola za Hirović. Mateo Marković je spreman sa brojem 18. Takođe izlazi Antonio Perić sa brojem 15. Hosi Roko u igri. Petnaest minuta do kraja utakmice. Lugarić, povratna lopta. Bez udarca u završnici akcije. Reakcija sa klupe Slobode. Smatraju da ovde nije bilo elemenata za faul. Beširović uputio centaršut. Biće korner za Osijek nakon što je Hazimakić loptu izbacio van igre. Korner izvodi Noa Petrović. Na drugu stativu lopta. Uz manje probleme reaguje Smajić.
bio je fauliran. Lepo dodavanje, evo možda šanse, bio je ofsajd, kao da su zasmetali jedan drugom dvojica igrača Slobode. Reagovao je Begović. Opet je oprezan i na vreme reaguje golman Ugrešić. Sve češće preskaču u sredinu terena igrači Slobode. Sve manje vremena za njih. 8 minuta do kraja utakmice. 40 minuta traje polovreme. Osijek vodi 2-0, Lugarić, Zahirović, dvojica dominantnih napadača. Su bili strelci. Lugarić u prvom, Zahirović u drugom polovremenu. Ne,
Dugo traje napad Slobode. Nema ofsajda, lepo dodavanje u sredinu. Okić ulazi asistenta. Ipak će biti aut za Osijek. Slobodi predstoji još jedna utakmica i to protiv Crvene zvezde. Osijek zavisi od rezultata tog meča, ali gotovo izvesno i ovaj trijumf pred kojim se nalazi dovoljan za plasman u četvrtfinale. Tamo je već Akademija Pandev. Lopta za Fačića. Dosuđen slobodan udarac. I žuti karton. Simon Begović je zaradio javnu opomenu. To jest Šimun Begović. Momak rođen januara 2007. godine. Novi korner, može li Sloboda da ipak završnicu meča učini rezultatski neizvesnim? Borba za poziciju, jedan igrač Slobode je pao na travu, ali se i pridigao, u pitanju je Milošević. Novi centar šut. Lopta kod golmana Ugrešića. Thank you.
Slobode bez prave ideje. Za 3 minuta produžen meč. Intervencija Bratovčića. Lugarić. Zaustavljen napad Slobode. Lepo je ovde loptu izneo Hosi Roko u završnici, udarac koji ipak brani Smajić. Posle svega viđenog, pobjeda Osijeka je potpuno zaslužena. U ovoj grupi još će odigrati meč sutra Slobode i Crvene zvezde. Imajući u vidu da je Crvena zvezda bila ubedljiva protiv Osijeka 3-0, a Osijek rutinski slavio protiv Slobode 2-0. Izvesno da će crveno-beli biti favoriti, što znači da ovaj trijumf Osjećanima garantuje plasman u četvrtfinale, ali sačekajmo da i to bude osvaničeno. Za sada Akademija Pandev jedini tim u četvrtfinalu nakon današnje pobede protiv Sarajeva. U 15 sati igraju Željeničar i Šibenik. Šibenik igra prvi meč na turniru. Željo je juče tukao Sutjesku 3-0. Od 17 se sastaju Partizan i Maribor. Meč je završen, Osijek je u meču A grupe na Soccer bez Kupu prijateljstva slavio protiv Slobode iz Tuzle 2-0, Strelci Lugarić u 14. i Zahirović u 45. minutu. Osijek nakon dva meča ima polovičan učinak.